Da li žena može kad preseli, da li žena kad preseli može birati s kojim će mužem biti u džennetu? Može se prvo truditi da uđe u džennet. Znači, to ti niko garantovo nije. Ovo za mene djeluje kao čovjek došao, ima jedna kuća, lijepa, dvorac, košta milione. I on došao tu i kaže, ispred stoji on i žena i kaže, Hanuma, dobro, reci mi, molim te, on nigdje pare u džepu nemaju. Reci mi, kaže, molim te, kako ćemo cvijeće staviti na balkon? Pričaju o nečemu što je šta? Sekundarno. Nije to primarno, je kuća, živi bio kuću, kad uđeš, mijenjaj ti, namještaj. To je tvoje. Ali eto, hajde. Mi se svi nadamo, jel tako? Imamo pravo. Pa hajde da se nadamo. Ako sebe dozvolimo da se nadamo, pa dozvolimo i sestri da se i ona šta? Nadamo. Tako, nadamo se. Šala, htjela će biti tako. Žena preselila. Ako si imala jednog, to je taj. Drugog nema. Tako. Imala žena dvojicu. Šta će biti tada? Imala trojicu, imala četvericu. Kod sahabike je bilo, jel tako, žena promijeni nekoliko muževa, udaju se, jel tako, udavala se žene, umre, preseli, pogine u ratu i tako. Islamski učinjaci imaju različita mišljenja kada je u pitanju žena koja je imala više muževa, kome je pripadao ti muževa u džennetu? Ima mišljenje da pripada onome koje imao najbolji ahlak od njih. Ko je imao najbolji ahlak? Da pripada njemu. To je prvo mišljenje. Ima mišljenje da pripada da će imati pravo izbora. Će imati ona pravo da odluči koga će. I ima treće mišljenje da pripada zadnjem. I to mišljenje najjače. Jer ima hadis kod imama Tabaranije da je rekao poslanik sa osaname, žena pripada u džennetu zadnjem mužu. Zadnjem mužu pripada sa dunjaluka, pripada šta? Zadnjem. Ima hadis da će moći birati, da odabere najboljeg onoga s najboljim ahlakom, a taj hadis je daif. Nije vjerodostojan. Ono što je ispravno, što je šejh Albani ocjenio ispravnim jeste, hadis koji govori o tome da će biti šta? Zadnjem mužu. Fino. Lijepo je to sve. Ali ja njega ne mogu ni sa sodom bikarbonom. Ja njega ne mogu smisliti. Ja kad njega vidim, on je meni pokvario naredni 7 dana. I ja sad trebam ući u džennet, i ja trebam... Na dunjalu kum je azab činio i trebam ga još sad u džennetu gledat. Ja to ne mogu. Naravno, ovaj pristup je emotivan. Emotivan pristup. Tvoj muž, takav kakav je, krnjav, eto, po tvojim opisima da idemo, da je to sve kako je tako kako ti govoriš. Ti si odlična, a on ne valja. Nek bude tako. On kad uđe u džennet, neće on biti to što je bio ovdje. Nije to muja ga ovdje, muja ga tamo. To je novo biće. Allah ga tada čini dženetlijom. Vadi mu iz prsa ono što ne priliči čovjeku. One zana ma fi suduri min gil. Allah zlobu iz prsa vadi, zlobu se vrsta. Čovjek ulazi u džennet, nema više lijep ahlak, ne može biti lepši. Da, sve moguće, lijepa svojstva, sva ima, a ružnog nema ni jednog. On nije onaj ovdje koga si, jel, od koga si patila, koga nisi mogla gledati. To je drugo biće. I ne možeš govoriti, ali to je problem kad ti sa dunjaluka kreneš i poneseš sa sobom nešto u džennet. Kao što onaj pustinjak ušao, jel tako, i kaže, reće uzvišeno Allahu na sudnjem danu, gospodar kaže, daj ti meni, kaže, da ja sijem, kaže, ja volim poljoprivredu. Kaže, sine Adamov, kaže, tvoje oči ne može ništa zadvojiti nego zemlje. Ušao si u džennet, imaš sve i opet da siješ, poneseš nešto sa dunjaluka, šta, sa sobom? U džennet. E tako i ovo, ponijela je sa sobom tog lik, tog čovjeka, njegovo ponašanje, njegovu škrtost i njegovo, nije bitno, sve te ružne osobine i neće on takav u džennet, nije to ta osoba. Ti ćeš u džennetu živa bila, kad vidiš ponovo svoga mujega u džennetu, ti ćeš kazati,
ovo je najbolje biće koje Allah stvorio. Jer svaka osoba u džennetu vidi i svoga supružnika i blagodati najveći. Znate li da će čovjek zadnji koji će preći preko sirata, kako došlo kod Buhari u Sahiju, pređe preko sirata i okrene se prema vatri i kaže Allahu, kaže uzvišenom hvala, kaže koji me je spasio tebe i kaže dao mi je ono što nije dao ni prvima ni posljednjima. A to je zadnji čovjek koji izlazi iz džehennema i znači on hoće kazati i Musa, i Isa, i Nuh, i Muhammed s.a.v. Oni bi svi kad vidio šta sam dobio, oni bi meni bili zavidni. Poželjeli bi ono što sam ja, šta? Dobio, poželjeli bi. Mislim na to vrsto zavisti, ali gipta. A on u stvari, čovjek zadnji ušao, ti si u odnosu, drugi ljudi već stotinama, možda hiljadama, možda da ne kažem milijardama godina sam slađuju po džennetu, a on misli da je, i čovjek kada uđe, kada vidi šta je dobio, on će misli da je najviše dobio, niko nema više od njega. I svako će smatrati da je dobio najviše i nećeš gledati u drugog i kazati jes, brate, fino, ali vidi šta on dobio kako sam ja malo dobio. Nema toga. To je, nema zavist, to je od dženetski ljepota. Tako je po pitanju muža. Nije to isti, pa ne može se to, jeste, ja razumijem, ima određeni žena, mužo je zagočio život. Ona mrzi ovaj muški rod. Ona muški rod mrzi, kompletan, zbog njega. U redu, to je tako, dešava se. Mi smo ljudi, ali to može biti. Međutim, nije to ta osoba koju znaš sa dunjaluka i u dženetu ga vidiš, kaže, e, hoćeš li mi ovdje da sad dio živio? Nije to, je tako. Pa je to šta? To se razlikuje, jeste. Tako da, ta žena, kad čovjek uđe u džennet, nakon toga, znači sve se razlikuje od onoga što je znao i ništa više nije isto. Allahu, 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 Allah, Allahu, Allahu.